Pa dobro jutro, Sanja, i tebi i svim našim poštovanim gledateljima. Naime, sredina je tjedna, istraživanja kažu da smo srijedom najproduktivniji. Da duša bio meteorološka prognoza, danas sam uopće neće ići na ruku. Vrijeme je isto kao i jučer, dakle, vjetar sjevero, isto pa jugo, isto pa kiša, pa sunce, pa svašta nešto. U svakom slučaju, uzorak krvi preminulog mladog čovjeka koji je jučer preminuo u splitskom KBC-u za kojeg se sumnja da je podlegao nepoznatom soju gripe poslan je u Hrvatski zavod za javno zdravstvo. Danas bi trebali već imati rezultate. Ukoliko se pokaže da to je zaista bila gripa, ovo će biti prvi takav slučaj u ovoj županiji ove godine, dakle 8. u 5 godina. Prije neki dan izvještavali smo vas o pobuni, zapravo o masovnom bolovanju u Šibenskoj ekonomskoj srednjoj školi. Razlog, protest protiv VD ravnateljice Dijane Vodanović, kojih navodno već mjesecima terorizira jer je nisu podržali za ravnateljicu. U međuvremenu se ništa nije promijenilo, osim što je iz Zagreba doputovao predsjednik Hrvatskog sindikata u školstvu, ne bi li pomogao u rješavanju ovog problema. Istodobno, oporba optužuje HDZ koja je na vlasti u Šibeniku, da oni zapravo stoje iza cijele ove priče, a sve će se naravno prelomiti preko leđa učenika koji će nastavu morati kad tad nadoknaditi s jedne strane, a s druge strane državna matura je pred vratima. I vijesti nas još dalje vode u krilo Jesenice. Krilo Jesenice je mjesto pored Splita, znamenito po jednoj od najvećih turističkih flota na Jadranu. To je mjesto koje broji 900 stanovnika i 120 brodova. A vlasnici se bune. Naime, ne žele platiti zimski vez županijskoj lučkoj upravi s obrazloženjem kako je ta luka i ovako i onako nema nikakvu uporabnu dozvolu. Luku su nasuli mještani, a sada bi trebali platiti za ta tri zimska mjeseca 30, odnosno 20 do 40 tisuća kuna. Istodobno, županija kaže kako je u pitanju ipak pomorsko dobro koje se mora plaćati htjeli to oni ili ne. U svakom slučaju to je jedna autohtona hrvatska priča. Mi se sada pozdravljamo od vas i vidimo se za otprilike sat vremena. Karmen, znaš li što je heknadla? Heknadla. Pa evo, upravo doznah, moram vam reći. Hvala ti. Dakle, iz Splita vas pozdravljam drugi put. Dakle, postoje brojni i prilično brojni dokazi kako je Split nekada bio grad. A postoje dokazi kako će Split možda opet postati grad i ovaj dokaz tome. Dakle, mi se nalazimo u koncertnoj dvorani. Izgrađeno je negdje 1880 i neke. Sada se zapravo radi na tome da se ponovno, da Split ponovno dobije koncertnu dvoranu. Mi smo zato jutros u društvu gospodina Igora Bakovića, dakle, gradonačelnikovog savjetnika za kulturu i znanost. Dakle, ovo je vaša briga. Kad će Split imati svoju koncertnu dvoranu ponovno? Dakle, plan je da u nekom okvirnom periodu od 3 godine ova koncertna dvorana zaživi. Dakle, ovo bi bila i svečana dvorana grada Splita. A obzirom na naše aspiracije da Split postane Europska prijestolnica kulture 2020. godine, prirodno je da Split i dobije takvu jednu svečanu i koncertnu dvoranu. Otprilike bi to moglo biti, kako sam rekao, za neke 3 godine, takav je naš plan. Financiranje bi bilo 50-50% između grada Splita i Ministarstva kulture. O kojem novcu govorimo? Otprilike sada procijenjeni troškovi su negdje 12 milijuna kuna. Recite mi, naime, u ovoj dvorani se nekad plesalo, sviralo, pjevalo. Dakle, Split zaista je bio grad nekad. Dakle, ovih sadržaja definitivno fali. I je li se razmišljalo o izgradnju posebne koncertne dvorane ili je ovo ono najbolje moguće rješenje? Mislim da nema nikakve potrebe razmišljati o izgradnji neke posebne nove koncertne dvorane. Zato što grad Split, pored ove dvorane, koje je jedno prekrasno secesijsko zdanje, koje ima svoju bogatu povijest, koje je u srcu grada i koje je Bogom stvoreno za neku koncertnu dvoranu koja bi primala neke male komorne orkestre do 15-ak izvođača. Isto tako ima veliku koncertnu dvoranu u Domu mladih, a to nam je i drugi veliki kulturni infrastrukturni projekt koji bi dao dodatne sadržaje u kojemu bi mogli izvođači šire kalibra poput opera nastupati. U predizbornoj kampanji za lokalne izbore, dakle, koalicija SDP i HNS koja je sada na vlasti, obećala je da će se ovo dogoditi. Dakle, ovo bi se zaista i trebalo dogoditi.
Pa nismo to obećali bez razloga. Znači, i prije nego što smo nastupili na vlast, moje osobno mišljenje i stav HNS-a i naših koalicijskih partnera je da u prostoru kulture i znanosti su najveći mogući iskoraci u najmanjem vremenskom periodu. Tako da smo fokusirali i detektirali par infrastrukturnih projekata, od kojih je ovo jedan, ja bih rekao i ključni, zato što je najizvedljiviji. I mi ćemo svoje obećanje izvršiti. Ja ću vas pitati, nadam da ćete me demantirati, međutim moram reći, da li je ovo bila trgovina, zapravo priča se po gradu, da je Ministarstvo kulture reklo ok, dat ćemo vam novac za koncertnu dvoranu ukoliko grad više ne bude imao nikakvih prigovora zbog imenovanja Senke Bulić za ravnateljicu Splitskog ljeta? Jednostavno nije točno. Sama priča o koncertnoj dvorani počela je davno. Kako ste sami sada rekli, to je bilo jedno od naših predizbornih obećanja. Prošle godine Ministarstvo kulture je već dodijelilo 400.000 kuna za izradu projektne dokumentacije koja će biti gotova sada početkom prvog mjeseca. Znači, ministarstvo je već imalo jasnu i čistu namjeru da pomogne gradu Splitu u realizaciji ove koncepte. Pratit ćemo vas, odnosno cijelo ovaj projekt, i držimo vas za riječ. Eto, dragi gledatelji i dragi moji građani, mi se stvarno nadamo da će u roku od 3 godine ovo zasijat onim starim sjajem kako i zaslužuje. Toliko od nas za danas.